Senad Mojkanović novi je predsjednik upravnog odbora fudbalskog kluba Sloboda. Ovo je njegov drugi mandat u Tuzlanskom klubu i kako ističe, prioritetni mu je cilj povratak crveno-crnih u Premier ligu Bosne i Hercegovine. To je jedini naš zadatak sada. Ne gledajući, ne obazirajući se ni na druge stvari. Samo ono goruće što moramo rešavati u klubu, rešavat ćemo, a sve ostalo bit će usredsređeno na sportski segment, na ljude koji dolaze da gledaju, da vratimo povjerenje ljudi, da kažemo ljudima da imamo dobar nijet, da pokušamo svi zajedno. Međutim, kad otvorite spisak klubova, tamo fali jedno mjesto. Fali jedan klub. Tamo fali Sloboda. Osim što je izabran predsjednik većinom glasova u Skupštini Tuzlanskog kluba, imenovan je i novi saziv upravnog odbora kojeg će činiti 7 članova. Svi su složni u jednom, a to je da fudbalski klub Sloboda vrate njenim građanima. Stoga su već pripremili obiman plan i program rada. Šta će se od njega ostvariti, šta neće, to zavisi od puno faktora, ali moramo imati nešto, neki početak od koje kažemo da nam je cilj. Treba nam saradnja svih nas, znači svih ljudi koji vole Slobodu. Treba nam podrška svih građana grada Tuzle, treba nam podrška navijača svih njihovih udruženja. Mi imamo taj plan i program koji će nam biti temelj našeg grada. Klub neće niko ugasiti, klub nema niko namjeru ni uništiti, a niti bilo kakve fuzije koje su se spominjale. Znači, klub FK Sloboda će ostati tu gdje jest, takav gdje jest, jedino će igrati Premier ligu iduće godine. To je naše nastojanje i to vam obećavamo, da ćemo dati sve od sebe, što kaže predsjednik, 24 sata ćemo biti za klub tu, da to vratimo tamo gdje je mjesto. Najavljeno je kako pripreme Slobode za novu sezonu počinju u ponedjeljak 10. jula u 18 sati, a do tada će se znati ko će biti šef stručnog štaba. Do tada bi trebalo da riješimo trenerski kadar kompletan, vjerovatno dobar dio igračke strukture, ostalo ćemo raditi u hodu kada krenu pripreme i kad počne to i kada stigne trener. A smo blizu trenerskog rješenja, znači 95% posla je odrađeno, još ostaje 5%, a to je onaj završni razgovor gdje se trebamo gledati oči u oči kada pričamo, kada govorimo o ciljevima Slobode. Prema planu, cilj je da fudbalski klub Sloboda u narednoj sezoni izbori i plasman u Evropu.